الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Draga braćo, plemenite sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Hvala uzvišnom Allahu Đelešanuhu na još jednom danu posta, još jednom danu mjeseca Ramazana i na ovoj prilici da se kroz post Allahu Đelešanuhu približimo i naše grijehe očistimo. Postać je u ibadetu svih 17 sati od trenutka kada ostavi hranu i piće pa do zalaska sunca, dakle do iftara. I to je poseban ibadet gdje čovjek u cijelom tom intervalu je u ibadetu. Čak i ako spava, čak i ako ništa loše ne radi, dakle on je u ibadetu. I svo to vrijeme meleki čine istigfar i mole se Allahu Đelešanuhu za tu osobu. Hvala uzvišenom stvoritelju, pa nam je darova Kur'an i Kerim i učinio ga uputom bogobojaznima i onima koji razuma imaju. Hvala uzvišenom stvoritelju što možemo ovaj Ramazan provesti sa Kur'an i Kerimom i iz njega crpeti pouku, uputu i poruku. Kao što sam prošli put kazao, na puno mjesta u Kur'an i Kerimu uzvišeni stvoritelj daje nam određene klasifikacije ljudi, podjele ljudi na one dobre, one manje dobre, na stanovnike dženeta, džehennema i tako da, dakle, puno klasifikacija. Jednom prilikom jedan od učenjaka je proučio kuranski ajet gdje uzvišeni stvoritelj kaže لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Mi smo vam objavili Kur'an u kome se vi spominjete, pa hoćete li uputu primiti, hoćete li se opametiti. Dakle, Allah Dželešanuhu kaže, objavili smo Kur'an u kome vaša zikr, vaš spomen, pa hoćete li se opametiti, hoćete li poruku primiti, hoćete li pouku primiti. Dakle, iz ovog kuranskog ajeta ovaj učenjak je shvatio da se treba više družiti sa Kur'an i Kerimom i treba naći sebe u Kur'an i Kerimu. Pa onda počeo učiti kuranske ajete gdje uzvišeni stvoritelj opisuje prve generacije muslimana i kaže kanu qalila min al-layli ma yahjaun, oni su noću malo spavali, obil asharihum yastaghfirun, i u zadnjoj trećini noći su Allaha Đelešanuhu molili, o fi amwalim haqqun ma'lum lis-sa'il wal-mahrum, i svog imetka su udjelivali i tako dalje. Dakle, opise tih prvih generacija muslimana, i kad je čitao, on kaže gospodaru, ja se bojim da nisam ovakav, da nisam ovoliko dobar. Naravno, on je bio pravi musliman, pravi vjernik, ali iz svoje skromnosti on kaže gospodaru dragi, bojim se da nisam ovako dobar. Pa onda naišao na drugu grupu kuranskih ajeta gdje uzvišeni stvoritelj opisuje stanovnike džehennema kada im bi rečeno ma selekikum fi saqar, šta vas je to u džehennem bacilo, qalu lam nakum minal musallin, rekli su dakle nismo klanjali, walam nakum nut'imul miskin, i nismo gladnog hranili, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, i dakle bili smo bezbrižni i provodili smo dakle vrijeme u gafletu, nemaru, wa kunna nukezzibu biyawmiddin, i poricali smo sudnji dan i tako dalje. I kada pročitao ove ajete, on kaže uzvišeni stvoritelju, ja rabbi Allahu, ja nisam ni ovakav, dakle nisam ni ovoliko loš, dakle utičem se gospodaru od ovih ovakvih. I onda je naišao na ajete ili na ajeti sura At-Taube gdje uzvišeni stvoritelj kaže wa akharu na'tarafu bi dhunubihim khalatu 'amalan salihan wa akhara sayyan 'asa Allahu an yatubu 'alayhim inna Allaha ghafurur rahim, kaže oni drugi koji su shvatili, odnosno priznali svoje greške, koji su radili i dobre i loše stvari, pa su Allahu Đelešanu molili, možda će im uzvišeni stvoritelj ili uzvišeni stvoritelj će im ako Bog da oprostiti jer su ga za oprost molili,
doista uzvišeni stvoritelj puno prašta i on je milostiv. I on kaže, o gospodaru, nadam se da sam ja od ovih, dakle od ovih srednjih. Dakle, on iz svoje skromnosti kaže, nisam ova dobar kao prve generacije muslimane koje su postile, klanjale, ne znam, nose namaze i tako dalje i tako dalje. Ali kaže, gospodar, nisam ni toliko loš da poričem sudnji dan i da ostavim namaz i da sam u nemaru, gaflatu i tako dalje. Ja sam, gospodar, od ovih ovakvih, dakle od srednjih, koji su priznali svoje pogreške i nadati se da će mu uzvišeni stvoritelj oprostiti. Dakle, ovaj islamski učenjak je našao sebe u Kur'an i Kerimu. I to na osnovu jednog kur'anskog ajeta. Gdje uzvišeni stvoritelj kaže, mi smo objavili Kur'an u kojem se vi spominjete, pa hoćete li se opametiti ili hoćete li poruku primiti. I svako od nas treba da uči Kur'an i Kerim sa pažnjom, i sa posebnom pažnjom da bi našao sebe u Kur'an i Kerimu. Da vidi gdje se on to nalazi i da popravlja sebe. Kažem, danas puno puta i kada se družimo sa Kur'an i Kerimom, izlačimo informacije iz Kur'an i Kerima ili poruke kuranske da bi prenijeli drugima, da bi druge popravljali. A vrlo rijetko izlačimo ili dolazimo do poruka kuranskih da bi popravili prvo sebe. Dakle, prvo zbog čega se družimo sa Kur'an i Kerimom jeste da bi popravili sebe, da bi te poruke nama koristile, da bi naše stanje popravili, stanje u našim dušama, u našim porodicama, pa tek onda te poruke, dakle, mogu koristiti i drugima. Svakako da je Kur'an milost za žive i on je uputa za žive. I on se treba prenositi i drugima. Poslanik alejhi selam je kazao, beligu anni walau aje, prenesite od mene pa makar jedan ajet. Dakle, treba ljudima prenositi ovaj Kur'an i Kerim, ajete kur'anske. Uzvišeni stvoritelj kaže u Kur'an i Kerimu, obraćujući se ženama Rasulullaha alejhi selama, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ajatila wal hikme. Spominjite, prenosite ono što se uči u vašim kućama od Allahovih ajeta iz Kur'ana Kerima i od mudrosti, to jest od govora Rasulullah Muhammed a.s. Dakle, da, mi trebamo da prenosimo Kur'an i Kerim, ali prije svega treba da crpimo upute kuranske, dakle, zbog nas, da bismo sebe našli u Kur'an i Kerimu, gde smo to mi, u koju grupu mi spadamo, i kakve osobine posjedujemo ako je Kur'an Kerim, dakle, spomenuo. Evo, recimo, sam početak Kur'an Kerima, Fatiha, dakle, odmah klasifikacija ljudi na tri vrste ljudi. Alladhina an'amta alayhim, one kojima Allah dželešanu milost svoju darovao, i onda oni koji gajr il magdubi alaihim, i oni na koje se uzvišeni stvoritelj sredio, walad dalin, i oni koji su na stramputici, na krivom putu. Dakle, još na samom početku u suri Fatihi, dakle, postoji ta klasifikacija ljudi. Na one kojima Allah milost svoju darovao, na one na koje se uzvišeni stvoritelj rasredio, i one koji su na krivom putu. I onda odmah čovjek razmišlja, što to treba činiti pa da bude na pravom putu? Pa da ne budem od onih na koje se uzvišeni stvoritelj rasrdio. Vjerojatno se rasrdio zato što su činili djela koja srde uzvišenog stvoritelja, s kojima nije zadovoljan. Pa da ne budem od onih koji su na krivom putu. Vjerojatno su na krivom putu zbog toga što nisu slijedili pravi put. I onda postakne, Kur'an i Kerim postakne, dakle, ovakva razmišljanja. Kada vidimo ovakvu jednu klasifikaciju, podjelu, još na samom početku, dakle, još u suri Fatihi. Pa recimo kasnije, na početku sura Al-Baqara, uzvišeni stvoritelj također dijeli ljude na vjernike, o tome smo ranije govorili, vjernike, nevjernike i munafike, licemjere. I tu, čitajući te kuranske ajete, dakle, pronalazimo se. Da li u nama i kod nas ima dovoljno tih osobina pravih vjernika? Da li u nama ili kod nas ima, ne daj Bože, osobina nevjernika? Ima, da nema nekakvog primese nevjerstva, ne daj Bože.
Da li u nama ili kod nas ima primesa licemjerstva? Dakle, o svemu tome razmišlja čovjek i onda pokušava da nađe sebe, ali ne samo da nađe, nego da popravi sebe. Ako nađe sebe, ne daj Bože, u kategoriji licemjera, odmah se pokuša dakle, preusmjeriti i biti pravi vjernik i biti dakle, postati od onih koji su pravi vjernici. Tako da ta klasifikacija u Kur'an i Kerimu i podjela ima za cilj to da nam skrene pažnju i da nam kaže postoje takvi ljudi. Onda iščitavanjem poruka, iščitavanjem njihovih svojstava saznajemo kojoj grupi pripada. Onda učeći o svemu tome nastojimo dakle pripadati onima koji su najbolji. Recimo jedna također zanimljiva klasifikacija i podjela jeste kada Kur'an i Kerim dijeli sve nas na ljude i neljude. Odnosno kada Kur'an i Kerim na tri mjesta naziva sahabe riječima ridžal, ljudine. Dakle, oni koji znaju arapski jezik, ovo imenski pridjev, dakle imenica koja ima funkciju pridjeva. I uzvišeni stvoritelj kaže ridžal na tri mjesta u Kur'an i Kerimu. Prvo u suri Teube, gdje uzvišeni stvoritelj kada su munafici osnovali onu paralelnu instituciju, paralelnu zajednicu, odnosno paralelnu džamiju, da bi razdor unosili i tako dalje. Uzvišeni stvoritelj je zabranio poslaniku alejhi selamu da klanja u toj džami. La taqum fihi ebeda, nemoj nikada u toj džami klanjati. La mesjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahqqu an taqum fihi. Ona džami koju si od početka sagradio na principima takvaluka, bogobojaznosti, iskrenosti, u njoj treba da klanjaš. I onda uzvišeni stvoritelj kaže fihi rijalun yuhibbuna yatataharu. Kaže u njoj su ljudi ili ljudine koji žele ili vole da se čiste, odnosno ova voli i fizičku i duhovnu čistoću. Tako da u suru Teube uzvišeni stvoritelj dakle kaže oni su ljudi, ljudine. Što znači da ako imate s jedne strane ljudine, ljude, onda imate s druge strane neljude. Dakle, sve ono što se nalazi od pohvalnih osobina kod ljudi, kod ljudina, ono se ne nalazi kod neljudi. Također na drugom mjestu u Kur'an i Kerimu uzvišeni stvoritelj kaže fi bujutin adzina Allahu an turfa'a wa yudhkira fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil quduwi wal asali rijal. U Allahovim kućama gdje je Allah Lešanu dozvolio da se njegovo ime slavi, veličaju, uzdiže. Allaha veličaju slave ko? Ljudine, ljudi. La tulihihim tijaratu wa la bay'un an dhikrillah, koje dakle niti njihova trgovina niti kupoprodaja ne mogu odvratiti dakle od zikrullaha, od spominjanja Allaha dželešanu, sjećanja na Allaha dželešanu i od namaza i od zekijata. Dakle, to su ljudine. I u suri Ahzab gdje uzvišeni stvoritelj kaže ridžalun sadaku ma ahadullah alejh, kaže to su bili ljudine, ljudi koji su bili iskreni onome u zavjetu kog su dali Allahu dželešanu. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. Ima oni koji su dali svoje živote na tom putu, na putu ostvarivanja onog obećanja kojeg su dali Allahu dželešanu u preiskonu kada su naše duše kazale kad im bi rečeno elestu bi robikum, zar ja nisam vaš gospodar, qalu bela shahidna, kazali su jesi gospodaru i mi to svjedočimo. Dakle, ima ljudi koji su dali ili ljudina koji su dali svoje živote na tom putu, ominu meni antadir, ima oni koji još to nisu, ali su ipak na pravom putu, oma bedelu tebdila, i nisu ništa dakle promijenili Allahu dželešanu u vjeri, nego se potrudili da sve ostane onako autentično i sačuvano, jer je uzvišeni stvoritelj i obećao da će sačuvati ovu plemenitu vjeru. Dakle, i puno stvari u Kur'an i Kerimu, i puno podjela, recimo ova podjela duše, odnosno srca na čisto srce i na
na prljavo srce, onda podjela duša i tako dalje. Dakle, doćemo ako Bog da i do tog momenta i do te podjele, ali je bitno da znamo da družeći se Kur'an i Kerimom, dakle, pronalazimo sebe u životu, slobodno mogu kazati. Imate ljudi koji žive, a još se nisu pronašli. Još ne znaju su pošli ili su došli. Još ne znaju, što bi kazali žargonski, iz čije su. Ne znaju svrhu života, ne znaju njihov stvarnu zadaću u životu. Tako da je bitno da upijamo ove kuranske upute i da razmišljamo o kuranskim uputama. Evo, prilika, mjesec Ramazan je prilika da se malo više potrudimo i posvetimo Kur'an i Kerimu. Molim Allah dželešanuhu da nam Kur'an bude vodila i da nam on bude na sudnjemu danu šefađija, i da nam on bude od koristi i na dunjaluku, na ovom dunjalučkom životu, kroz upute kuranske koje, ako budemo slijedili, bit ćemo srećni, ako Bog da. Da vas Allah nagradi, svako dobro da vam podari. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.